U povodu obilježavanja 10. decembra Dana grada Tešnja u organizaciji Streljačkog kluba Tešanj održan je turnir u streljaštvu Tešanj Open 2023. Na turniru je učešće uzelo 13 klubova iz cijele Bosne i Hercegovine sa 56 strelaca standard vazdušnom puškom. Iako se zbog malog kapaciteta dvorane takmičilo po 5 strelaca iz svakog kluba, sve je proteklo u najboljem redu i ističu organizatori. Sigurno imali više danas strelaca ovdje, ali s obzirom da imamo samo 10 mjesta, i dužina meča od 60 minuta nas uslovljava da ograničimo broj strelaca po klubu. Jedna od učesnica turnira je i ekipa Streljačkog kluba Visoko. Rado se odazovu na ovaj turnir i kažu da su zadovoljni organizacijom. Očekuju dobar rezultat. Pošto je malo i miks, odmah je tu jača konkurencija. Obično mi spadamo u najbolja tri kluba u BiH. Kako na pištolskim, tako i na pušci u disciplinama, kod muških i kod ženskih. Danas je nešto vrijeme lošije, pa malo i neki kasnije, ali uglavnom domaćin će sve to kompenzirati i ide tako sve na vrijeme. Očekujemo da budemo među prva tri ili četiri kluba, pa eto, vidjet ćemo. Čestitam dan grada Tešnja i da se zahvalim domaćinima još jednom na pozivu na koji se uvijek rado odaziva. Učesnici se zahvaljuju organizatoru na dobrom druženju, ali i prilici da učestvuju i pokažu svoje vještine te ostvare dobre rezultate. Ima dosta učesnika, što nam je najbitnije, ljudi koji vole to i koji cijene taj turnir što se održaje povodom Dana grada Tešnja i da ljudi vole Tešnja, to je najbitnije. Ispred našeg kluba je stiglo 6 djevojčica, od čega je 5 unutar konkurencije, 1 van konkurencije. 3 čine ekipu, trenutno kao što sama propozicija ovog takmičenja traži, nas uglavljaju. Očekujemo zasigurno i kao i prethodne 2 godine prvo mjesto ekipno, a shodno i našim rezultatima očekujemo i pojedinačna mjesta, prva 3 u najmanju ruku. Zasigurno možemo se pohvaliti time da smo drugi u Bosni i Hercegovini ekipno po pitanju konkurencije žena kako seniora, tako i juniora, tako i kadeta, s time da moramo naglasiti da su naše ekipe upravo čine većinom upravo najmlađe skupine, a to su kadeti. Sad za sad očekujemo, znači, napredak i u narednoj godini i da nam ovo bude kao to takmičenje pripremno za naredni period, da naravno napredujemo za prvo mjesto. U našem sportu nikad ne znate ko će biti najbolji, jer smo otprilike, klubovi su već tu negdje i sa rezultatima i sa svim ostalima, ali ono što je najbitnije, znači da se danas ovdje svi zajedno družimo, da ovo djeci bude jedan bolji, kvalitetniji trening kako bi mogli u narednu takmičarsku godinu što bezbolnije ući sa što boljim rezultatima. Nadam se da će se ovi kapaciteti streljanije proširiti, zato jer zaista ovaj klub to zaslužuje. Ima vrhunske rezultate, ima dobru logistiku, organizaciju, trenera i zaista treba izaći susret ovom velikom klubu. Zaista je veliki klub, izrastao je veliki klub. Aktivnostima iz programa obilježavanja 10. decembra Dana grada Tešnja podršku je dala općina Tešanj, koja je generalni sponzor ovog turnira. Evo ja koristim priliku ispred Streljačkog kluba i svih članova Streljačkog kluba Tešanj da svim građanima općine uputimo čestitke za 10. decembar Dan grada Tešnja i nadam se da ćemo još dugo, dugo proslavljati u zdravlju i veselje ove naše praznike. U kategoriji djevojaka najprecizniju ruku imala je Sarajka Zakira Pušina. Iz istog kluba, Sportskog streljačkog kluba Željezničar, su ime Rima Mula Ahmetović drugoplasirana, te treće plasirana Medina Arnautović. U konkurenciji muškaraca triumfovao je Bakir Ćato iz streljačkog kluba Visoko. Njegov kolega Abdullah Mimić osvojio je drugo mjesto, dok je domaći strelac Amar Dizdarević na ovom takmičenju zauzeo treću poziciju. U ekipnoj konkurenciji sa osvojenih 1223,7 poena triumfovala je ekipa Željezničar Sarajevo. Domaćin streljački klub Tešanj bio je drugoplasirani sa 1205,9 poena, dok je treće mjesto osvojio streljački klub Visoko sa 1195,7 poena.